se okupili u Sarajevu da pošaljemo poruku mira, da pošaljemo poruku našim prijateljima i neprijateljima, da građani ove zemlje znaju šta hoće. Građani ove zemlje žele mir, a nećemo se pravdati želimo li rat ili ne želimo. Želimo mir, ali ne mir pod svaku cijenu. Građani Bosne i Hercegovine će preuzeti sudbinu svoju u svoje ruke danas ili sutra, ali rekli smo 1. mart je rok i domaćim i međunarodnim institucijama da zaustave Milorada Dodika i fašističke politike koje on prevodi i one koje ga podržavaju. Naravno, danas se obilježava neustavni dan takozvane Republike Srpske koja je rezultat genocida, silovanja, klanja, masovnih grobnica i koju je dio međunarodne zajednice nagradio za sve ono što su uradili, količinu zla koju su počinili nad nedužnim građanima Bosne i Hercegovine. Republika Srbija, politika zvaničnog Beograda, dakle, na čelu sa Aleksandrom Vučićem, nastavlja politiku Slobodana Miloševića, a Milorad Dodik nastavlja politiku Radovana Karadžića. I nama je i Plavšićke, Plavšićke i u pravu ste i Plavšićke. Tako je. I mi imamo danas na sceni situaciju da se više i ne krije da se poziva u rušenje države Bosne i Hercegovine, a ko se tome suprotstavi da će imat znači rat. U stvari, što se rata tiče, nama takve poruke dolaze iz entiteta Republika Srpska i mi kao građani nećemo to dozvoliti, takve stvari, da više trpimo zlo i količinu zla koje nameće Milorad Dodik sa svojim politikama. Do 1. marta, ukoliko međunarodna zajednica i domaće institucije ne zaustave Milorada Dodika i njegove fašističke politike, sa njegovim mentorima iz dijela međunarodne zajednice poput mađarskog premijera Orbana, koji je oličenje fašiste, ultranacionaliste, dakle, jer vidimo, svjedočimo da se ni Evropa nije riješila fašizma u potpunosti, ali ne zaboravljamo pozitivne faktore političke i građane. Ovdje napominjemo i građane u Republici Srbiji, političare koji su zaista ljudi korektni, koje cijenimo i u Hrvatskoj, ali njihov glas, čini mi se, ne dopire dovoljno daleko koliko bi trebao doprijeti. Moramo se zajedno ujediniti na lokalnom i globalnom planu, ali naša ključna poruka, mirna Bosna, miran Balkan, mirna Evropa. Posebno poručujemo fašistima predvođenim Miloradom Dodikom i u Evropi fašistima, posebno njima poručujemo, neka niko ne gaji iluziju i u Hrvatskoj, naravno, i u Bosni i Hercegovini, neka niko ne gaji iluziju da će svoju djecu i porodice pokrivati toplim jorganom, a djecu građana Bosne i Hercegovine postrojavati u nova klanja i silovanja. To više neće biti. Potrudit ćemo se da ni njihova djeca mirno ne spavaju, ni u Evropi, ni na Balkanu. I Milanoviću i Vučiću poručujemo, ako zakuhate u Bosni i Hercegovini, zakuhat ćemo i u Hrvatskoj i u Srbiji, budite sigurni. I u Evropi. To će biti naša strategija i nećete mirno spavati. A u buduće, kad budu i sve njihove ambasade, znači ovdje ambasadori, moraju biti protjerani iz ove zemlje. Nemamo druge države, mi moramo se... Završena priča. Možete protestovati eventualno u Banja Luci. Tražimo sud da radi odgovorno za narod ili se ne zatvori sud. Nek se zatvori da znamo da nemamo sudije i da ne rade. Pozivamo građane Bosne i Hercegovine. Pred sud trebamo ići. Pozivamo građane Bosne i Hercegovine da sutra pred kancelarijom OHR-a u Sarajevu okupimo se u maksimalnom broju u 12 sati. Pozivamo građane Bosne i Hercegovine da ukoliko visoki predstavnik koji cvili ovdje i oplakuje nam ovo stanje koje nas je zadesilo od fašista, da radi svoj posao,
da se sutra okupimo pred OHR-om i da zajedno građanski probudimo građansku svijest i izgradimo sve bosansko jedinstvo svih građana ove države, dobronamjernih ljudi. Oni koji ne vole Bosnu i Hercegovinu ne trebaju nam i nek što prije napuste Bosnu i Hercegovinu. Takvi nam ne trebaju. Ovo je država i Srba, i Bošnjaka, i Hrvata, i Jevreja, i Roma, i ateista, i teista, i svih onih koji su dobri. U miru. Samo građansku državu hoćemo. Tražimo od institucija Bosne i Hercegovine da svaku priču, posebno priču o izbornom zakonu, ostave van po strani dok se ne odblokira država Bosne i Hercegovina. Tako je, tako je. Tražimo od visokog predstavnika i od međunarodnih faktora da nas ne lažu kao 90-ih godina dok su nas klali i silovali, oni su donosili rezolucije i konvencije, a nas su klali ovdje i silovali i držali u logorima. Raseljavali. Danas visoki predstavnik cvili kao tetka. Gospodine, ako si znao stanje u Bosni i Hercegovini, znao si u kakvo stanje dolaziš. Ne treba da nam puštaš suze i oplakuješ ovdje, nego da radiš svoj posao. Otključaj ladicu. Ako nisi, ako nemaš hrabrosti za to da to kažeš i da uradiš, pusti to onome ko treba da uradi. Ali ako ti ne uradiš, onda ćemo mi uraditi to, građani uzeti sudbinu u svoje ruke. Poslije 1. marta, ukoliko se ne desi deblokada države i ne zaustavi Milorad Dodik, pozivam građane da idemo u Banja Luku i da ga mi zaustavimo tamo. Tako je! Tako je! I ne po Sarajevu i ovdje, već u Banja Luku ćemo doći. Tamo ćemo te zaustaviti, Milorade. Pozivamo cijelu svjetsku javnost, sve dobre ljude, bez obzira na vjeru i naciju, da nam se pridruže u borbi protiv zla, fašizma, razbojništva, banditluka, protiv bandita poput Milorada Dodika, Orbana, protiv takvog zla koje se širi više nego danas pandemija, koronavirus. Moramo znati da politike koje predvodi Milorad Dodik, podržane mentorima iz dijela međunarodne zajednice poput Orbana, da nisu prijetnja samo Bosni i Hercegovini, već cijelom čovječanstvu. Građani moraju ustati u jedinice. Mi svjedočimo da u Srbiji, Hrvatskoj, u Evropi, svugdje postoje dobri ljudi i svi se moramo okupiti da zaustavimo ovo zlo. Pozivamo međunarodnu zajednicu i visokog predstavnika da koristi bonske ovlasti. Ukoliko to ne uradi, nek spakuje kofer i nek napusti i on Bosnu i Hercegovinu. Ne treba nam takav visoki predstavnik. I ne treba da nas laže. Međunarodni faktor, a posebno visoki predstavnik, od strane fašista koji prijete miru u Bosni i u svijetu, poput Milorada Dodika, nemaju ni legalitet, ni legitimitet. Visoki predstavniče, zamisli se nad činjenicom ako nas dovedeš da izgubiš legitimitet kod nas. Tada moraš razmišljati o tome. Mi ćemo preuzeti stvar u svoje ruke kao građani, a legitimitet ćeš izgubiti ukoliko ne iskoristiš bonske ovlasti i ne uradiš svoj posao. Ne trebaju nam tvoje suze, treba da radiš svoj posao. Završena priča. Napali ste na Bosnu i Hercegovinu, na priznatu državu.